vas lijepo pozdravljam svih u dvorani i svi na online, sve naše pratitelje online. Dobrodošli na 153. kolokvij Centra za znanstvene informacije, naslova Informacijski sustav znanosti Republike Hrvatske KRORIS, to je sve o sustavu znanosti na jednom mjestu. Informacijski sustav znanosti Republike Hrvatske, odnosno KRORIS, izgrađen je u okviru strateškog projekta Ministarstva znanosti i obrazovanja pod nazivom Znanstveno i tehnologijsko predviđanje. Partner Ministarstva znanosti i obrazovanja na izgradnji, partner ministarstva na izgradnji KRORIS-a bio je Sveučilišni računarski centar Srce, a Institut Ruđer Bošković, odnosno Centar za znanstvene informacije instituta, priključio se razvoju 2021. godine. Cilj projekta bila je izgradnja novog centraliziranog informacijskog sustava znanosti Republike Hrvatske koji će osigurati sveobuhvatne, cjelovite i točne informacije o svim elementima sustava znanosti. Marina i Bojan, naši današnji predavači, prezentirat će glavnu ideju KRORIS-a i objasniti kako su zamišljeni procesi unutar sustava, naglasit će ulogu i važnost znanstvene zajednice u njegovom funkcioniranju te predstaviti glavne dobrobiti korištenja novog sustava za same znanstvenike. Ja ću samo nešto reći o našim predavačima. Dakle, kolega Bojan Majacan radi na Institutu Ruđer Bošković u centru od 2004. godine, od čega zadnjih 14 godina radi kao voditelj Centra za znanstvene informacije. 2015. godine doktorirao je na studiju informacijskih i komunikacijskih znanosti na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu. Strastveni je zagovornik otvorene znanosti te voli izazove koje predstavljaju promjene u znanstvenoj komunikaciji, posebice u razvoju otvorene znanosti i procesima evaluacije znanstvenih aktivnosti. Dugi niz godina bavi se razvojem informacijskih sustava za potrebe sustava znanosti i visokog obrazovanja kao što su Crosby, Fourier, Shuster, Poirot i Dabar, a posljednjih je godina intenzivno radio na izgradnji informacijskog sustava znanosti Republike Hrvatske KRORIS-a i reimplementaciji Crosbya, Poirota, Shustera novi informacijski sustav. Aktivan je u radu mnogih tijela na nacionalnoj i međunarodnoj razini, kao i u suradnji na međunarodnim projektima, posebice vezanim uz otvorenu znanost. Trenutno su dva aktivna. Marina Majer radi u Centru za znanstvene informacije Instituta Ruđer Bošković od 2003. godine. Radila je u administraciji i razvoju Poirota, Shustera, Crosbya, administriranju Fouriera, pretraživanju baza podataka, izradi bibliometrijskih potvrda, organizaciji kolokvija, konferencija i raznih edukativnih i promotivnih aktivnosti Centra za znanstvene informacije. Radila je na održavanju radionica u sklopu. Također je radila na održavanju radionica u sklopu KEKS-a, odnosno kratkih edukacijskih seminara Centra za znanstvene informacije. Od 2021. godine uključena je u razvoj KRORIS-a, a od 2022. voditeljica je odsjeka za korisničku podršku unutar odjela za KRORIS u Centru za znanstvene informacije. Ništa, evo, prepuštam Marini i Bojanu floor. Hvala Lovrki, lijep pozdrav svima vama i hvala što na ovom interesu za novi informacijski sustav znanosti RH KRORIS. Sigurno imate mnogo pitanja pa ćemo mi nastojati možda ne previše pričati nego više dati vama prilike da pitate što će i kada i kako raditi u samom KRORIS-u. Za početak, prije prezentiranja KRORIS-a, htjeli bismo samo dati kratak pregled kako je to izgledalo prije nego što je implementiran KRORIS. Iako ste većina vas koristili te informacijske sustave koji su prije postojali, samo ćemo ih kratko spomenuti što i kako je to funkcioniralo. Svakako je najvažniji ovdje Crosby, Hrvatska znanstvena bibliografija, u kojoj smo još od 97. svi upisivali naše znanstvene publikacije. I ne samo da smo upisivali zapise o publikacijama, već smo te zapise o publikacijama vezivali s profilima osoba, sa ustanovama, s projektima, sa znanstvenim područjima. I od samih početaka praktički je Crosby služio kao neka vrsta izvještajnog sustava za tadašnje, recimo, projekte Ministarstva znanosti i obrazovanja, za projekte Hrvatske zaklade za znanost se također to koristi
u nekom obliku. Tako da je Crosby u samom startu imao neku pretenziju biti mini kriz sustav. Sustav koji obuhvaća sve informacije o znanstvenoj djelatnosti, to je sustav koji danas imamo u obliku Crorisa. Ono što je bila velika prednost Crosbya je što je odmah promovirao i otvorenu znanost. I od samih početaka u Crosby ste možda i vi stavljali cjelovite tekstove svojih publikacija. To je nešto što je jedna velika promjena u odnosu na prijašnji sustav u današnjem Crorisu, jer više u Crorisu se neće pohranjivati cjeloviti tekstovi i publikacije, ali zato imamo izgrađenu jednu drugu infrastrukturu koja se zove Digitalni akademski institucijski repozitorij DABA. Na Dabru svaka ustanova iz sustava znanosti i visokog obrazovanja već zadnjih nekih 6-7 godina ima mogućnost otvoriti vlastiti institucijski repozitorij u kojeg može pohranjivati cijeli znanstveni output institucije. Institut Ruđer Bošković ima svoj zasebni institucijski repozitorij za publikacije koji se zove Fulir, ali na Dabru imamo drugi repozitorij koji koristimo za pohranjivanje istraživačkih podataka. Zove se Fulir Data. Naš plan je da sve to integriramo u neke budućnosti i da u biti pređemo, migriramo naš Fulir na infrastrukturu Dabra, tako da ćemo zajedno s ostalim ustanovama, kao što zapravo smo i gradili Dabar, koristiti infrastrukturu Dabra za pohranjivanje znanstvenog outputa instituta. Ono što smo prije Crorisa imali također jesu i neki informacijski sustav o projektima. U Crosby od samih početaka se moglo povezivati znači, publikacije sa projektima Ministarstva znanosti i obrazovanja. Nakon toga smo bili dodali u sam Crosby još popis FP7 projekata. No to je raslo i kolaboracija hrvatskih ustanova na raznim projektima je bila sve intenzivnija, pa smo negdje 2016. godine izgradili novi informacijski sustav koji smo nazvali Poirot, a u kojem je bila poanta opisati sve znanstvene i stručne projekte na kojima sudjeluju hrvatske znanstvene i istraživačke ustanove i njihovi djelatnici. Tako da smo imali i bazu podataka o projektima. Naravno, te upisane projekte smo mogli u Crosbyu povezivati publikacije s projektima u Poirotu. Zatim smo imali Šesta, to je naša baza podataka o znanstvenoj opremi. Dugi niz godina smo mi još od 2006. godine na institutu koristili Šestar za naše potrebe, a onda se zadnjih nekih 5-6 godina intenzivirala upotreba Šestara i na nacionalnoj razini, te su sve ustanove morale upisati opremu u Šestar ako su htjele recimo dobiti financiranje za održavanje te opreme. Imali smo i informacijske servise u ustanovama, no to su više bili neki, to je bio upisnik pri Ministarstvu znanosti, gdje je Ministarstvo za svoje potrebe vodilo popis ustanova koji su akreditirani za, recimo, održavanje visokoškolskog obrazovanja ili za održavanje, to je za provođenje znanstvenih aktivnosti. Imali smo dva upisnika, sada službeno postoji jedan, samo upisnik visokih učilišta, ali još uvijek imamo u nekom obliku i upisnik znanstvenih organizacija. To je za nas važno bilo jer smo koristili te ustanove s popisa upisnika ministarstva kao ustanove s kojima smo povezivali publikacije i projekte u našim ostalim informacijskim sustavima. I zadnji segment koji je jako važan bio su bili informacijski servisi o osobama. Tu smo imali više stvari. Imali smo s jedne strane upisnik znanstvenika pri Ministarstvu znanosti i obrazovanja. Imali smo tko je tko u znanosti još tamo od negdje 2002. godine, ako se ne varam, koji je bio Facebook, prije Facebooka za znanstvenike, no on je tehnološki zastario, pa smo to migrirali u Crosby. Pa smo u sklopu ovog starog Crosbya imali tko je tko u Crosby. I tu je bila poanta da svi znanstvenici, ali svo drugo pomoćno osoblje, svi praktički djelatnici sustava znanosti i visokog obrazovanja mogu kreirati svoj profil i povezivati publikacije sa svojim profilom u Crosby. Ako schematski prikažemo što smo imali prije, imali smo puno silosa podataka koji su više ili manje bili međusobno povezani. I najveći fokus nam je kako bio na onom najvažnijem dijelu, na znanstvenim publikacijama. Ono što se najčešće i ažurira i objavljuje i najviše upisa u sve te baze podataka smo imali upravo u Crosby, gotovo milijun zapisa.
S obzirom da smo snažno promovirali otvoreni pristup, tu smo dodatno gradili infrastrukturu za osiguravanje otvorenog pristupa publikacijama. Ali smo isto tako razvijali i ostale dijelove sustava, no svaki je bio na nekoj svojoj tehnologiji. Tako da je, već smo i mi došli na ideju, ali ideja se razvijala u akademskoj zajednici, ideja o potrebi integralnog sustava u kojem ćemo objediniti sve ove postojeće informacije iz pojedinačnih sustava, međusobno sve povezati i omogućiti da na temelju tih međusobno povezanih podataka radimo razna izvještavanja za bilo koju potrebu koju imamo u našem sustavu. Tu je došao na red projekt koji je prijavilo Ministarstvo znanosti i obrazovanja pod nazivom Znanstveno i tehnologijsko predviđanje. Taj projekt je financiran sredstvima Europske unije i iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Partner Ministarstva znanosti i obrazovanja je bio Sveučilišni računski centar. Vrijednost projekta nekih 15,5 miliona kuna. I projekt je formalno završio, čini mi se, krajem srpnja ove godine. Jedan od ciljeva tog projekata je upravo bio izgradnja informacijskog sustava za znanost Republike Hrvatske, koji smo nazvali CROVES. I u sklopu tog projekta smo radili zajednički sa ministarstvom i sa srcem na izgradnji tog CROVES-a. Ruđer nije inicijalno bio uključen u sam početak projekta, ali zbog naše iskustva i velikog bogatstva podataka i ekspertize koje smo razvijali proteklih praktički dva desetljeća, sklopili smo sporazum s Ministarstvom znanosti i obrazovanja i sa srcem o sudjelovanju na izgradnji CROVES-a i o tome i obvezali smo se praktički da ćemo naše postojeće podatke iz postojećih informacijskih sustava pomoći migrirati u novi informacijski sustav CROVES, sve međusobno povezati i dakako sudjelovati u samom osmišljavanju i razvoju CROVES-a upravo zbog te naše ekspertize i zbog našeg praktički iskustva što i kako je funkcioniralo u postojećim informacijskim sustavima koje smo dobrim dijelom mi i razvili i održavali dugi niz godina i znali smo što je potrebno promijeniti, na koji način, kako bismo u modernom novom sustavu dobili bolje funkcionalnosti. Srce je bilo u sklopu tog projekta zaduženo prvenstveno za programiranje. Mi se nismo bavili programiranjem, ali smo mi radili specifikaciju i u suradnji sa srcem dogovarali na koji način i kako bi trebalo funkcionirati cijeli taj sustav i izgledati. Danas, nakon završetka projekta, kolege iz srca i mi zajednički radimo na održavanju CROVES-a, ali ne samo na održavanju, jer kraj projekta zaista nije kraj razvoja CROVES-a, praktički nama je to tek sam početak, jer ovako veliki informacijski sustav ne može biti savršen u početku i mora se kontinuirano razvijati i upravo zbog toga smo kroz ovaj sporazum dobili podršku od Ministarstva znanosti i obrazovanja u vidu novih radnih mjesta, gdje smo i na srcu i na Ruđeru dobili određeni broj novih radnih mjesta gdje će ljudi raditi isključivo na razvoju i podršci CROVES-a kao informacijskog sustava. Ovo je popis glavnih funkcionalnosti, glavnih dijelova CROVES-a koji postoje i koji će se još razvijati i koji će neki od njih tek nastati. I tu je jako važno spomenuti ove, u biti ove moduli. Moduli, to je dijelovi CROVES-a, to su oni dijelovi u koje se upisuju različite vrste podataka. Recimo imamo CROSD-i kao glavni dio CROVES-a u koji se upisuju publikacije. Tu ćemo imati i podatke o citiranosti, možda jednog dana i podatke o impact faktorima časopisa ili nekim drugim bibliometrijskim pokazateljima o časopisima. Imamo veliku bazu podataka o časopisima koju ćemo održavati i nadograđivati. Imamo novi modul događanja u koji se upisuju događanja, konferencije, skupovi na kojima sudjelujemo i koji je prije bio sastavni dio CROSD-a. No to smo uvidjeli da je potrebno normirati i da je potrebno izdvojiti kao zasebni entitet kako bismo prvo opisali neko događanje, a onda bismo povezivali sve prezentacije koje smo imali na tom događanju s tim događanjem, ali isto tako kada imamo i podatke o osobama, možemo povezivati osobe sa događanjem i onda reći ova osoba je prezentirala ili sudjelovala samo bez izlaganja na ovom
događanju. Ova osoba je bila u programskom odboru ovog događanja i tako dalje. Na taj način, ne mi, nego vi ćete dobiti informacijski sustav u kojem ćete moći evidentirati veliku većinu svojih aktivnosti. Moći ćete, recimo, jednog dana, trenutno to još nije moguće, evidentirati svoje aktivnosti članova uredničkih odbora u raznim časopisima, domaćim ili međunarodnim. To je do sada nedostajalo u našim bazama podataka, nekad se to upisivalo kao tekstualni oblik unutar tko je tko ili unutar modula tko je tko u Crosview, ali u jednom trenutku kad dođe na red za razvoj, to ćemo upisivati ovdje u CROIS. Osim ovog glavnog dijela gdje se upisuju razni podaci, imamo i dio žuti koji je tehničke naravi, a to su razni API pristupi na bazu podataka koji omogućuju drugim sustavima da se vežu na CROIS, ali isto tako i putem kojih će CROIS iz drugih sustava preuzimati neke podatke. Tu je važno napomenuti da upravo ta glavnina, a osobito ovo preuzimanje podataka iz drugih izvora, još uvijek nije u potpunosti ili u nekim slučajima još nije niti krenula. Tako da za sada, recimo kad se govori o publikacijama u Crosview, cijeli proces se temelji na tome da vi kao autori unesete zapis o publikaciji koju ste objavili. No ideja je svakako to unaprijediti. Tako da možda u jednom trenutku sustav vama dođe s informacijom jeste li vi napisali ovaj rad, pronašao sam u nekoj bazi podataka taj rad i mislim da je to vaš. I onda vi kliknete da jesam i rad se samo doda u Crosview i poveže s vašim profilom. I eventualno nadopunite metapodacima koji nedostaju. I ono što je jako važno je da ćemo imati, to jest imamo već sada, ali ćemo razvijati funkcionalnosti portala CROIS, to je centralne točke ulaska u taj svijet informacija o znanosti, i ovaj drugi dio, izvještajni sustav koji će, kada ćemo imati potpune i vjerodostojne podatke u ovim bazama podataka, moći ćemo vrlo lako raditi razne izvještaje za različite potrebe na temelju podataka iz CROIS-a. I to je upravo jedna od ideja i zašto Ministarstvo znanosti i obrazovanja podupire ovaj projekt, jer je ministarstvu potreban uvid u podatke da bi moglo donositi dobre odluke temeljene na podacima, dobre odluke vezane u znanstvenu politiku, ali vjerojatno i razne druge, možda vezano s financiranje, programsko ili neko drugo. Tako da CROIS će biti ta informacijska arhitektura koja će omogućavati takve stvari. U CROIS-u ćemo imati različite uloge. Ono što je, krenimo od najviših uloga u sustavu. Najviše uloge su uloge takozvanih super administratora. To smo u biti mi na Srcu i Ruđeru. I mi imamo mogućnosti mogućnosti praktički raditi s pristupa, mijenjati ili brisati sve podatke u sustavu i održavati cijeli sustav. Imamo jednu razinu administratora pojedinih modula, tj. Pojedinih dijelova CROIS-a, recimo Crosview, projekti, ustanove i tako dalje. To opet ćemo biti ili mi na Ruđeru ili na Srcu, no ti administratori će imati pristup samo određenom dijelu CROIS-a, a ne svemu. To ovisno o autorizaciji, to jest o razini odobrenja koje će imati ta osoba, to jest ti djelatnici centra ili Srca. Zatim imamo razinu koja je velika novost, a koja je jako važna i na njima je najveća u biti ovdje, osim na znanstvenicima, najveća uloga, to su urednici pojedinih dijelova CROIS-a pri ustanovama. Ideja cijelog CROIS-a je da ustanove iz sustava znanosti i visokog obrazovanja preuzmu nadležnost nad svojim podacima, nad točnošću, potpunošću svojih podataka, i to rade tako da prvo imenuju čelnik ustanove, imenuje CROIS koordinatora na ustanovi. Praktički to je osoba koja ima samo jednu glavnu funkciju, a to je da može dodijeliti bilo koju joj drugoj osobi zaposlenoj na toj ustanovi ulogu urednika pojedinog dijela CROIS-a. Znači, to su najčešće ili pomoćnici za znanost, ili prodekani, ili neka osoba koja ima na ustanovi dobru komunikaciju sa ravnateljem, odnosno dekanom. A urednici pojedinih dijelova su upravo oni ljudi koji će morati najviše raditi, i osobito s obzirom da je najveći podatak u CROIS-u će se ticati publikacija,
Najviše posla će imati urednici modula Crosby, to jest knjižničari. Mi smo zadnjih nekih 6-7 godina u suradnji s Agencijom za znanost i visoko obrazovanje praktički već pokrenuli cijeli niz aktivnosti na preko 100 ustanova u Hrvatskoj, gdje su knjižničari uglavnom preuzimali na sebe ulogu urednika podataka u starom Crosbyju na razini ustanove. To sada samo mijenjamo sustav, Crosby prelazi u Croris i sada ovaj Croris koordinator mora svojim knjižničarima dodijeliti ovlasti urednika Crosby. Ali imamo tu i druge module, kao što je recimo projekt. Pa recimo logično da netko iz ureda za projekte ima vršne ovlasti uređivanja svih podataka o projektima u sustavu Croris. Imamo podatke o osobama, tu je logično da to bude netko iz kadrovske službe i tako dalje. Znači, dobar dio ljudi u sustavu će dobiti nova zaduženja, to jest nove obveze vezano uz Croris. I to je neminovno, netko mora odraditi taj posao i taj posao netko odrađuje i za neke druge potrebe kada su potrebno prikupiti podatke za neko vrednovanje institucije, ali sada će to raditi centralizirano u Crorisu i onda će se iz Crorisa moći raditi takvi izvještaji automatizmom, a ne da mora posebno mimo Crorisa prikupljati takvi podaci. Ako gledamo na razini pojedinih dijelova Crorisa, tko ima ovlasti unosa, uređivanja i verifikacije podataka, dobijemo ovu matricu. Samo da razjasnim. Unos podataka je ono što se i prije radili u Crosbyju. Upisivali ste zapise u svojim publikacijama, povezivali ih sa svojim profilom, s ustanovom, s projektom itd. Onda ste mogli još neko određeno vrijeme i uređivati te zapise koje ste unosili. I mi smo na Ruđeru ili ove ustanove koje su imale svoje urednike u Crosbyju, recimo, verificirali, to jest ispravljali smo te podatke i zaključavali zapise. U Crorisu koristimo termin verifikacija za provjeru onih zapisa koji su unesi. A zapise može, uglavnom unose znanstvenici ili mogu unositi znanstvenici, ali mogu unositi i sve ostale uloge. Samo osnovna uloga u Crorisu je uloga znanstvenika, ako imate znači matični broj znanstvenika, ili takozvana osnovna uloga i svi koji se registriraju u Crorisu imaju tu osnovnu ulogu i mogu praktički unositi nove zapise u sve od ovih navedenih dijelova Crorisa. I podatke o publikacijama, projektima, opremi, uslugama, to je nešto novo, događanjama itd. A urednici na ustanovama su oni koji će provjeravati točnost tih podataka i koji će biti odgovorni, to jest odgovoran je u krajnjoj liniji čelnik ustanove, za točnost tih podataka koji su u Crorisu i za potpunost tih podataka na razini ustanove. Ovo su još neki moduli koji postoje u Crorisu, znači modul patenti je zasebno izdvojen modul, časopisi, osobe i modul ustanove. Praktički u modulu ustanove neće biti puno posla i to će možda i odrađivati koordinator. To je praktički održavanje samo onih osnovnih informacija o ustanovi, kada se promijeni čelnik, kada se promijeni statut ustanove ili tako neke stvari koje je potrebno zabilježiti u sustavu. I važno je napomenuti da ove sustave ministarstvo koristi za održavanje svojih upisnika. Tako da upisnik visokih učilišta je jedan podskup informacija koje imamo u modulu ustanove u Crorisu. I apsolutne ovlasti za taj upisnik ima netko, to jest administrator iz Ministarstva znanosti i obrazovanja. Dakle, koja je vaša uloga kao znanstvenika u Crorisu? Isto kao što je bila i u Crosbyju, u Poirotu, u Shestock. Da unesete sve podatke o svojim publikacijama u Crosby, da uredite podatke o svojem profilu kada se ulogirate u Croris, da unesete podatke o projektima koje vodite ili da zatražite na svim projektima na kojima ste surađivali od urednika modula projekti da vas dodaju kao suradnika na određenom projektu. U svakom slučaju, vama je u interesu povezati svoj profil sa svim ostalim aktivnostima, to je svim ostalim entitetima u Crorisu, kako bi se na vašoj razini, razini znanstvenika, mogao dobiti cjelokupni uvid u vaš znanstveni opus i znanstvene aktivnosti.
I zadnji slajd koji ću vam danas ja ispričati je samo informacija da smo sve postojeće podatke iz naših prethodnih informacijskih sustava migrirali u CROIS, što je već napravljeno. Prvo su migrirani podaci iz upisnika znanstvenika, upisnika znanstvenih organizacija i visokih učilišta još 2021. godine. No, s obzirom da podaci u tim upisnicima nisu bili baš ažurni, mnoge ustanove nisu dostavljale ministarstvu ažurne podatke, tako da ima dosta netočnih informacija u tim podacima. Tu će biti posao i samih znanstvenika, ali posebno i u jednom trenutku još nismo išli prema urednicima modula osobe, da verificiraju sve te podatke i da provjere je li zaista to, jesu li ti podaci točni. Isto tako imamo u planu povezati CROIS sa nekim od nacionalnih sustava, možda registrom zaposlenika u javnim službama ili možda COP-om, kako bismo preko toga dobili točne i to bi u tom slučaju bili verificirani podaci o radnim mjestima ili o mnogim drugim informacijama o samim znanstvenicima. Podaci o projektima iz Poirota su migrirani u CROIS 6. mjesec 2022. godine, 7.7.2022. podaci o opremi iz Šestara i čisto slučajno godinu dana nakon toga smo migrirali i podatke o publikacijama i profilima osoba iz CROSBI-a u CROIS. Od tog trenutka, od 7.7. stari CROSBI, onaj CROSBI koji poznajete cijelo vrijeme, smo ostavili u read-only modu, znači možete pristupiti tim podacima sa stanjem na taj dan koji je bio 7.7., a svi novi unosi idu u novi CROSBI, to jest u CROIS. I još jedna informacija, da ovi svi cjeloviti tekstovi koji su bili u CROIS-u, to jest, sad mi se već mota, koji su bili u CROSBI u starom, ćemo tijekom 2024. godine ponuditi institucijskim repozitorijima na Dabru da preuzmu te zapise i da ih objave u svojim repozitorijima. I onda ćemo napraviti povratnu vezu Dabra sa CROIS-om kada se taj zapis u Dabru objavi, da se automatski na CROSBI-u ažurira poveznica, jer u CROSBI-u imamo poveznicu na cjeloviti tekst rada dostupan u otvorenom pristupu. Tako da u krajnjoj liniji CROIS, to je CROSBI na CROIS-u, će i dalje biti snažno podupirati otvorenu znanost i otvoreni pristup u Hrvatskoj i kroz CROIS i kroz CROSBI ćete moći doći do cjelovitog teksta rada jednim klikom. No taj cjeloviti tekst će sada biti pohranjen u institucijskim repozitorijima ili negdje drugdje na webu gdje god da je on dostupan. A sada će kolegica Marina vam nešto više reći o pojedinim dijelovima CROIS-a. Hvala, Bojane. Evo, nakon ovog teorijskog uvoda, htjeli bismo vam još ukazati malo uživo kako izgleda sučelje CROIS-a i njegovi dijelovi, to jest moduli, što tu sve ima i kako se može koristiti, tako da dobite onako jedan općenit uvid u sami sustav, pa onda da ga možete, kad budete imali potrebe i vremena, malo dublje isprobavati i više detaljnije koristiti. Znači, CROIS portal je dostupan na ovom linku www.croris.hr dobar dio podataka je dostupan u otvorenom pristupu kroz portal za pregledavanje i pretraživanje i ako ste samo neki prolaznik na internetu bez da se ulogiravate u sustav i bez registracije. Međutim, tek kad ste se registrirali i ulogirali kao korisnik, tek onda možete zapravo koristiti punu funkcionalnost sustava i dobiti pristup zapravo još i većim setovima podataka. Korisnici sustava su, dakle, sustav je namijenjen prvenstveno znanstvenicima i osobama povezanim sa sustavom znanosti Republici Hrvatskoj i u njega se ulogirava pomoću AAI elektroničkog identiteta koji
osoba, to jest djelatnik, dobiva na ustanovi zaposlenja, ukoliko je ta ustanova u sustavu znanosti visokog obrazovanja Republike Hrvatske. Zatim to mogu i studenti doktorskih studija, koji su također dobiju A i pri institucijama koje smo sad spomenuli, ili znanstvenici koji nemaju aktivno zaposlenje pri nekoj ustanovi u sustavu znanosti, ali su registrirani u upisniku znanstvenika i onda oni mogu preko karne tog servisa Home for Homeless dobiti identitet i pomoću njega ući u sustav. Prilikom prve prijave u sustav korisnik treba proći kratku registraciju, tamo ga sustav vodi kroz par koraka gdje treba dopuniti i potvrditi neke podatke u svom profilu i zapravo tada mu se unutar sustava kreira njegov korisnički profil koji svaka osoba onda poslije može sebi nadopuniti, urediti, popraviti što treba i slično. Znači, u sustavu zapravo, ovisno o tome kakvu ulogu ima pojedini korisnik, da li je to osnovna uloga, urednik, administrator, neki super administrator i slično, znači, ovisno o tome, zapravo osoba može izvršavati određene radnje ili pristupiti određenom dijelu podataka. Znači, da li može upisivati ili brisati, editirati, u kojem trenutku to može napraviti i slično. To se dosta razlikuje i od modula do modula i od polja do polja čak i tako da sad nećemo ulaziti u te detalje, to više na nekim drugim radionicama. Na portalu možete pristupiti kućicama za pretraživanje i slično, korisničkim uputama, često postavljanim pitanjima i slično. Pa bih ja sad samo pokazala to na uživo kako izgleda. Znači, tu, znači, ovo je portal Crorisa bez ulogiravanja. Znači, i bez ulogiravanja ovdje možete pristupiti nekim informacijama o samom projektu, vidjeti kontakt adrese, koji je sadržaj Crorisa, pretražiti pomoću ove kućice određene module i slično. Međutim, tek nakon prijave ćete vi moći unijeti, recimo, neki rad i pristupiti nekim normativama kojima inače ne biste smjeli, to jest mogli. Ja sam se sad ulogirala i možda vidim i više nego, zapravo vidim više nego obični korisnici, ali sam super admin, pa sad možda me nešto tu iskače. Znači, ovako, rekli smo tu gore alatna traka s nekim osnovnim podacima. Ovdje gore desno možete pristupiti svojem korisničkom profilu i po potrebi želji urediti podatke o sebi, svojim zaposlenjima. Zaposlenja su dosta bitna da evidentirate aktivnostima stručnim i slično. To se sve vidi u ovom lijevoj alatnoj traci. A ovdje će s vama biti povezani i zapisi iz drugih modula Crorisa, ako ih imate, znači, na primjer, vaši radovi, projekti, oprema, sudjelovanja na konferencijama jednom u budućnosti i sl. Dakle, to će sve ovdje biti dostupno u posebnim tabovima na vašem profilu. Na početnoj stranici Crosbya imate ovdje još i ovu osnovnu kućicu za pretraživanje gdje odabirom modula možete i upisom neke ključne riječi i slično možete direktno pretražiti taj modul, a tu su još dolje i ovoga gumbi za pristup pojedinom dijelu sustava, a isto tako gore možete preko sadržaja pristupiti tim modulima. Ako vam trebaju kontakti, upute, korisničke i slično, to možete naći pod ovom u gornjem izborniku u kontaktima. I sad možemo pogledati kratko modul po modul, to je dio po dio tog novog sustava. Mislim da je svima, većina korisnika je najvažniji Crosby koji se najviše koristi, u vezi kojeg dobivamo i najviše korisničkih upita.
On je tek prije par mjeseci migriran iz stare baze u novu, tako da i najkompleksniji dio je zapravo bio i za migraciju i za, implementaciju ponovno, tako da tu vjerojatno ćete možda naići na, još najviše stvari koje treba doraditi, unaprijediti, promijeniti i slično. I to se stvarno radi na svakodnevnoj bazi, tako da planiramo iz mjeseca u mjesec da će to biti za korisnike sve funkcionalnije i bolje i intuitivnije. Često dobivamo pitanja od osoba koje su bili u starom Crosbyu administratori za svoje ustanove, mogu li oni to nastaviti raditi sada i u novom sustavu, i odgovor je da mogu i trebaju biti unutar sustava, dobiti uredničke uloge za ovaj novi Crosby, a to će im dodijeliti koordinator na njihovoj ustanovi i onda će moći nastaviti uređivati zapise svoje ustanove. Dosta toga ima novog u Crosbyu, pa isto to je tema za cijelo jedno posebno predavanje. Upis radova se dalje temelji na samo arhiviranju, to jest autori bi trebali sami upisivati svoje radove i priloge. Dosta toga ima novog, novih polja, nekih novih mogućnosti, na primjer moguće je sad evidentirati prijevode, da to je prije bilo puno upita u starom Crosbyu. Moguće je označiti je li neka publikacija, edukacijski materijal, na primjer, i slično. Neke kategorizacije su malo drugačije i tako. Dosta podataka sad više nisu za obično tekstualno polje za, unos slobodni, kao što je bilo u staroj bazi, nego su dio nekih normativa i kontroliranih rječnika ili zasebnih dijelova Crorisa, čime, dakle, to je možda malo kompliciranije za korisnika krajnjeg kod unosa. Vidim tu jedna kolegica klima sa... klima, to će isto radimo na malo da se to... poboljša za, krajnje korisnike kod unosa i olakša. Međutim, u konačnici to je napravljeno zato da bi se više podataka normiralo i da bi se smanjilo dupliciranje podataka, greške i slično. Znači, da se jedna konferencija ne upisuje na 10 različitih načina, jedan grad isto tako na 5 različitih načina i slično. Zato je to malo sad više ugurano u normative, ali to je za naše dobro i vaše. Također, omogućeno je upisivanje podataka na više jezika. Novosti i to što je Bojan već rekao, da, se više ne mogu pohranjivati cjeloviti tekstovi, međutim to će biti uključeno u DAB-u, pa će se te dvije baze podataka povezati i, na primjer, planira se od tih poboljšanja i ponovno omogućavanje preuzimanja zapisa iz drugih nekih izvora podataka preko DOI broja, na primjer VOS ID-a i slično. Sad mogu opet otići na sučelje, pa čisto da vidite kako izgleda novi Crosby. Znači, ovdje je kućica za pretraživanje po određenim poljima koje odaberete. I, na primjer, po nekom autoru. Iz normative će se ponuditi autor, pa kad odaberemo i kliknemo na search, dobijemo neki popis radova tog autora. Tu se još upravo radi na mogućnosti eksporta podataka. S lijeve strane su filteri kojima možete ograničiti pretraživanje, pa gumb za unos novog rada i slično. A kad se uđe u, neki zapis, onda to, recimo, izgleda ovako. Ovim plavim trakama su kao odvojeni neki određeni setovi podataka. Naprimjer, ovdje je naslov, sažetak i slično. Ovdje su neki brojčani podaci, koje godina izdavanja, ISBN-ovi, ISSN-ovi i slično. Podaci o matičnoj publikaciji, ovo je rad iz zbornika, pa je zato to tu, podaci o skupu, povezane osobe i ustanove. Evo tu odmah na ovom primjeru možemo zapravo reći koliko je bitno uvijek kad se unosi neki novi zapis da autor to poveže sa svojim profilom
u Crosbyju, u Crorisu i sa svojim ustanovom, ako je ako taj zapis je službeno povezan sa ustanovom. Na sučelje za unos neću sad ići jer je komplicirano i kod svakog, kod svake vrste publikacija to malo drugčije izgleda. Ovdje gore u ovom, ovoj navigacijskoj traci možete, ako želite browsati, doći na ove osnovne kategorije publikacije koje su sad malo drugčije nego u starom Crosbyju i onda unutar svake kategorije vidite izlistane još neke podvrste jel, radova unutar kategorije. Drugi dio Crorisa koji se dosta koristi, koji je migriran iz stare baze Poirot prošle godine, prije otprilike godina dana su projekti koji kao i u Poirot sadrži ove osnovne setove podataka o projektu, naslove, financijere, ustanove i osobe koje su vezane sa projektom. U ovom modulu je omogućeno preuzimanje tih podataka preko API-a i neki eksport. Upravo sad radimo, dogovaramo neki centralizirani unos podataka od većih financijera kao što je to prije bilo omogućeno. I taj dio Crorisa izgleda ovako. Znači tu se može neki projekt pretražiti po ključnoj riječi, naslovu, šifri, onda se isto tako dobije lista projekata sa nekim filterima s lijeve strane, mogućnosti eksporta u tabličnom obliku koji će se isto malo doraditi i kad se pogleda zapis jednog projekta tu vidite naslov, opis ključne riječi, šifre i sve ostalo. Tu je povezano sa ustanovama i sa osobama. Ovdje još ću pokazati, to se tiče svih zapravo modula i za Crosby i za opremu i za projekte, ove male flagove koje su na zapisima i koje vam kažu da li je podatak prebačen, da li je zapis prebačen iz stare baze ili je nastao u Crorisu. Zatim imamo modul oprema i usluge. Oprema, podaci opremi su isto lani migrirani iz baze podataka Šestar. I ovdje su još dodani ovaj mali novi dio za usluge koji još se baš puno ne koristi, ali zgodan je. Isto se može raditi export, preuzimati podaci preko API-a i kad pretražimo recimo opremu i uđemo u neki zapis, onda ćemo vidjeti da ovdje je sad na raspolaganju dosta novih polja i mogućnosti povezivanja opreme sa nekim drugim ovim dijelovima, tj. Modulima unutar Crorisa. Znači ovaj dio projekti su dosta, oprema je dosta napredovala. Tu gore se navigirate sa ovim tabovima, recimo na povezane projekte. Dobro, tu sad nema nekakvi financijeri, se mogu evidentirati i povezati opremu sa uslugom, dodati neke upute za rad, slike, kontakt osobe sa različitim ulogama, navesti točno lokacija i sl. Usluge su isto jedna zgodan novitet koji se može povezati sa nekom određenom opremom, ali i ne mora. Pa evo recimo ovaj prvi primjer je primjer jedne analize koju Ruđer nudi uz određenu cijenu za vanjske korisnike i povezano, vidi se da je povezano s ovom opremom, znači to je za institucije isto jedna korisna novi mali podmodul kojima može institucija evidentirati neke usluge ako ih nudi. Sasvim novi dio su i događanja koje je Bojan već spomenuo. Dakle, događanja okupljaju informacije o konferencijama, radionicama i slično. I svako pojedino događanje je poseban zapis koje će se onda moći povezivati sa drugim dijelovima Crorisa, znači sa recimo svim predavanjima koje su održane na određenom skupu
osobama, na primjer, koje su bile uključene u organizaciju, ustanovama koje su povezane sa organizacijom, projektima i slično. Dakle, događanja su još u razvoju, ali bit će dosta novih tu fičera, kako se kaže. Podatke o događanjima migrirali smo iz starog Crosbya i to ovi podaci vezani za skupove prije, starije od 2015. godine su migrirani samo ne kao zapis posebni, nego samo kao polje tekstualno, ali za ovaj nekoliko zadnjih godina. Dakle, iza 2015. to je ušlo sad u novi modul, u normativu i na tome se radi, jel, na sređivanju tih podataka i čišćenju. To je velik posao. Sa izradom ovog novog modula, to sam već spomenula, ćemo zapravo izbjeći puno dupliciranja i krivih podataka o događanjima. Događanja za sada izgledaju ovako. Znači, za sada su dostupni ovi neki osnovni podaci, naslov, vrijeme kada je skup bio održan i u kojoj državi i mjestu, pa onda dalje će se ovaj modul unapređivati. Još ostaje patenti i proizvodi, to je isto jedan novi dio Crorisa. I također je još u razvoju. Za sada su tek migrirani podaci o patentima koji su postojali u starom Crosbyu, sa vremenom će se i ovdje omogućiti još nova polja za unos i povezivanje sa proizvodima i slično. Za sada je tu, može se već unijeti novi patent i vidite ovako izgleda jedan zapis sa podacima koji su preuzeti iz starog Crosbya. Postoji još i modul časopisi, koji je zapravo normativa časopisa u kojima su objavljeni radovi pisani u Crosby. Normativa časopisa sadrži određene osnovne podatke o časopisima, o tih serijskim publikacijama i podatke o indeksiranosti. Taj modul će se također još unapređivati, pa će, kao što je Bojan već spomenuo, recimo sa časopisom biti moguće povezati neke osobe koje su, na primjer, bili urednici i slično. Ovako izgleda ta normativa časopisa sa osnovnim podacima o naslovu i indeksiranosti, koje baš ovaj nema, ali inače su tu dostupni ti podaci koji se onda automatski povlače u zapis u Crosbyu. Postoje još moduli osobe i ustanove i oni se većinom vežu za službene upisnike Ministarstva znanosti i obrazovanja. U podacima o osobama su podaci preuzeti iz, dakle, upisnika znanstvenika i iz već spomenutih Crosby profila osoba, to jest ko je tko u Crosbyu. Još uvijek se definiraju zapravo neka pravila koja grupa korisnika sustava će moći urediti u profilu osobe koje podatke. Dakle, vi kao korisnik Crosbya koje ćete moći mijenjati podatke unutar profila, koje će moći možda samo ministarstvo, koje je urednici ovog modula. A za sada urednik ovog dijela Crosbya bi trebao verificirati, to jest pregledati i odobriti podatke o zaposlenjima osoba koje su vezane uz njegovu ustanovu, a moći će kasnije i uređivati i druge podatke koje su vezane za zaposlenike njegove ustanove i koje su u nadležnosti te ustanove. Ovdje je modul osobe.
I mogu recimo sebe pretražiti. I zapravo dolazim na onaj svoj profil gdje sa svim ovim tabovima koje se mogu uređivati. Podaci u modulu ustanove su zapravo podaci iz upisnika visokih učilišta i znanstvenih organizacija Ministarstva znanosti i obrazovanja, te još i o nekim drugim ustanovama koje su na neki način vezane za sustav znanosti u Republici Hrvatskoj ili uz KRORIS. I bez autorizacije, znači bez ulogiravanja, zapravo korisnici mogu pristupiti podacima iz ovih ministarskih upisnika i također ih preuzeti preko API-a. I to sad izgleda ovako, recimo, može se pretražiti prema matičnom broju. Ovo je Ruđer i kad se uđe u zapis, onda je tu dostupno puno detalja o nekoj ustanovi, recimo čelnicima, povijest ustanove koje mogu se unijeti neki podidentiteti, znači u našem slučaju su to zavodi, može se evidentirati sukcesija, znači ko pravni sljednici ili prethodnici određene ustanove i slučaje. I još jedan dio koji je trenutno isto poprilično u radu, ali bit će u budućnosti jako koristan, to su izvještaji, to jest analitika. Trenutno su funkcionalnosti ovog modula dostupne jedino za Ministarstvo znanosti i super administratorima, a ideja modula je da se ovdje mogu preuzimati podaci i za izrade izvještaja za različite potrebe, za različite skupine korisnika. Znači možda za ustanovu, možda za ministarstvo ili možda za nekog znanstvenika. I po potrebi se mogu ovdje dodavati zapravo i mogućnosti za određene izvještaje. Ne znam, ako ministarstvo zatraži da bude imalo potrebu za izvještajima o znanstvenoj produktivnosti ustanova, onda se ovdje to kao neki custom made može složiti i preuzeti, to je ovaj dio analitika. Dakle, recimo kad se uđe u ovaj dio za ustanove, to vam ovako izgleda, može se kao nekako profiltrirati ti podaci, povući koje vam podatke treba i onda iz toga izgenerirati izvještaj. To jest, to će biti moguće, nadamo se, vrlo brzo. Evo i sad kad sam vam to sve pokazali, vjerojatno mislite da je to dosta složen sustav sa jako puno novosti za korištenje. Vjerojatno ste možda se već i koristili pa ste se sreli sa, ne znam, poljima koje ne znate popuniti ili treba dodati nešto novo, izmijeniti i slično. I to je zaista istina, treba neko vrijeme i prakse da se u svakom dijelu čovjek nekako navikne i na nova polja i informacije koje treba unijeti i kako to sve ide. Ali zato je tu naša korisnička podrška. Imamo tim za korisničku podršku ovdje na Ruđeru, u Centru za znanstvene informacije, i drugi tim su kolege u Srcu koje se bave više tehničkim pitanjima. Znači, u planu je kontinuirano provoditi neke edukacije za određene skupine korisnika, KRORIS-a prvenstveno za sada za urednike koji će onda moći educirati svoje korisnike na ustanovi kako koristiti određeni modul. Na sve raspolaganju su svim korisnicima upute za korištenje, često postavljena pitanja na stranicama KRORIS-a. Imate dvije mail adrese na kojima se možete obratiti nama ili kolegama sa Srca, a trenutno baš radimo i na izradi bolje web forme za slanje upita o određenim temama koje se tiču korištenja KRORIS-a, koje bi se onda zapravo kanalizirali određenoj skupini ljudi u korisničkoj podršci ili nama kao vršnim nekim administratorima ili urednicima pojedinih modula na ustanovama ili u Srce i slično. Nadamo se da će to biti što skorije gotovo. Dakle, uvijek se možete obratiti
nama, kolegama u srcu ili nekome na vašoj ustanovi koji je koordinator ili urednik za KROREZ. I sad ću još Bojan reći par riječi završnih za kraj. Što reći za kraj? Kao što ste vidjeli, proces implementacije KROREZ-a, reimplementacije pojedinih modula koje smo imali prije i migracije podataka iz prijašnjeg sustava u novi sustav je bio zaista složen i zahtjevan. Vremenski period je bio kratak, uvijek bi nam dobro došlo još godina, dvije, tri za implementaciju, ali to nismo imali, projekt je završio, KROREZ morao ići produkcijsku upotrebu i kao što sam spomenuo, to nije kraj razvoja, to je tek početak razvoja cijelog informacijskog sustava. Nama je jasno da ste vi navikli na neke funkcionalnosti iz prijašnjih sustava, da je nešto i bolje funkcioniralo možda u prijašnjim sustavima, nešto možda nije bolje, nešto je bolje ovdje, samo se treba na to naviknuti. Svaka promjena i dizajna i workflowa je bolna za sve dionike, kako za znanstvenike, tako i za urednike, tako i za naše administratore, ali mi smo tu da se nosimo s tim izazovima i nadamo se da ćemo zajednički s našim kolegama iz srca uspjeti unaprijediti KROREZ da bude što je moguće kvalitetniji, više orijentiran na korisnike, na lakoću korištenja i da ćete i vi samim korištenjem se naviknuti na novi sustav, da ćete nam davati kvalitetan feedback, bio on pozitivan, bio negativan, ali nama je to važno da znamo što vas živcira, što vam se ne sviđa, što vam je dobro, da bismo upravo mi mogli dogovoriti i odlučiti u kojem smjeru ćemo razvijati dalje funkcionalnosti, kako ćemo ih mijenjati i da bismo na kraju svi zajedno bili što je moguće zadovoljni, imali što je moguće bolji informacijski sustav iz kojeg ćemo izvući što je moguće više korisnih stvari. Ovo je jedan veliki potencijal i jedna velika mogućnost zaista za cijelu akademsku i istraživačku zajednicu da dobijemo moćan alat, ali tu je jako ključno da ustanove podupru takav informacijski sustav. Mi iščekujemo, ministarstvo bi uskoro trebalo donijeti pravilnik o KROREZ-u koji će praktički propisati KROREZ kao obaveznim informacijskim sustavom svim dionicima našeg sustava znanosti i visokog obrazovanja, ali to je samo prvi korak. Drugi korak je zaista da ga vi kao korisnici koristite, da ustanove preuzmu nadležnost nad točnošću i sveobuhvatnošću podataka koji su u KROREZ-u dostupni i onda ćemo imati dobar temelj na kojem ćemo s naše strane mi moći raditi upravo na ovom izvještajnom sustavu i olakšavanju, nadamo se, kasnijih administrativnih stvari koje svi vi znanstvenici imate. Nama je cilj da što manje bude takvih potreba da se vi bavite administracijom, a da vam mi i sustav što je više moguće omogućimo jednostavno menadžiranje vaših svih znanstvenih aktivnosti i rezultata. Pa eto, toliko od nas u ovoj prezentaciji. Sada smo otvoreni za vašu paljbu. Ja bih vam htjela najavljati da ćemo za uživoce u okviru Brex seminara imati baš radionice za svaki pojedini modul kako se radi sa tim, a za urednike ćemo isto imati svaki modul radionice za to patimo zelata od izbota da nam dalje krenuti. Evo sad imamo dosta vremena, mislim imamo vremena koliko želite ostati. Za pitanja imamo vjerojatno i online komentara, a imamo tu u publici. Ja bih zelo pohvalio ogroman posao i ne znam šta da radi ovoga i ovaj bivši sustav je bio dobar, ali on kako vrijeme ide, sigurno ne treba nam držiti. Imamo možda dva ovoga pitanja. Ovo sad je tako predstavljeno da mi se u Hrvatskoj borimo sa tim obimom podataka. Kak je ovoga uključenost toga u neke međunarodne
ovaj iskustva neke drugi zemalja koji imaju slične probleme kako imamo i mi, vjerojatno nisu malo da napredovali. I druga stvar je, to je stvarno hrpa podatak. I sad tu se stavim što negdje je Ruđerovca, mislim, glavni podatak su radovi projekti koji je sad bio na nekoj konferenciji, to je dosta posla unosa oko raznih stvari, a važnost tog samog podatka je onako manja od stvari kondensirala, sigurno bih rekao. Jel imate ne, neku ideju da da te neke ovoga važnost toga nekak, ono, šta je da nisu svi ti podatak koji je onako važni, puno imamo se izmisliti još podataka i onda krećemo više se bavi unosom nego obavljanjem. To ne može biti cilj, sigurno nije, i mislim i o jednom i o drugom i vam mislim. Ovo je to neko je rangiranje u važnosti, mislim sigurno da nije. Hvala prvo na pohvalama. I da odgovorim za ovo slična iskustva u drugim zemljama. Svaka zemlja se bavi tim pitanjima, no ne je puno država centraliziralo svoje informacijske sustave kao mi. Većinom, osobito u zapadnoj Europi, ovakvi kriz sustavi se razvijaju samo za određenu ustanovu na institucijskoj razini. Postoje neki onda primjeri gdje se agregiraju ti podaci iz institucijskih kriz sustava na nacionalnoj razini, kao recimo u Nizozemskoj. Postoje neke države koje imaju centralizirane sustave kao što imamo mi. Recimo Slovenija ima takav, mislim Norveška i Češka možda. Tako da različiti su pristupi, različiti su pristupi implementaciji. Mi smo se ovdje odlučili za implementaciju sasvim novog sustava programiranja od nule, temeljenog na jednom CERIF modelu, to je dosta komplicirani model koji je upravo napravljen za kriz sustave, ali koji komplicira samo implementaciju. I zbog toga je možda i implementacija išla nešto polakše, jer je sam model prekompleksan. Dok su neke druge ustanove jednostavno kupile od Elsevira softversko rješenje i počele ga puniti. Naravno, to je ono, cost-benefit analiza. Nema. A s druge strane, što se podataka tiče, naravno nemaju svi jednaku važnost, nisu jednako važni ni za različita znanstvena područja, ni za znanstvenike u različitim zvanjima. Tako da tu će vjerojatno biti više ili će se kroz neke sustave evaluacije već profiltrirati što se u prirodnim znanostima broji, to će se unositi. Što se broji u humanističkim, to će se više u humanističkim znanostima. Tako da nećete biti prisiljeni, moje uvjerenje, unositi nešto što nije vama relevantno. Morat ćete unositi, to će u ustanovi biti bitno, Ruđeru, da unesete ono po čemu će se Ruđer evaluirati u raznim procesima. Sve izvan toga vi možete unositi, ali ne morate. Ali s druge strane, recimo za mlade znanstvenike, za doktorande, je opet i u nekim slučajevima, osobito u nekim područjima, jako važno zabilježiti na kojim su bili konferencijama, gdje su prezentirali, tako da to je na kraju podatke ćemo imati, a onaj ko će raditi neku evaluaciju će onda to baviti. Jako mi je drago bilo vidjeti da će biti odnos izdoja i uzimanja podataka, to je prvo super, što mi je stara kroz bio i jako mi hvala sam u tome. Jel znate kako? Do kraja godine. Da sljedeći mjesec dana ili sljedeće godine? Pa ja mislim ove godine još. Sad ne znam točno da će biti za mjesec dana ili za mjesec i pol i tako. Mislim, taj kroz bi stvarno kada što se tiče možda važnosti podataka, ne ovako što je mislio kolega, nego unutar sustava i važnosti pojedinih dijelova, sad zapravo je taj Crosby najvažniji i najkorišteniji, pa najviše stvarno se sad radi na njemu. Uključujući hrpu sitnih poboljšanja, kao što je i ovaj import podataka preko DOI-a. Samo to onda je, uvijek su neke tu liste prioriteta, što otprilike procijenimo da je važnije prema korisničkim upitima za šta pita najviše ljudi ili na čemu se spotakne, i onda jel, kolege sa srca pišu kilometre koda da udovolje našim raspisanim željama.
Tako da ima jedna dosta duga lista čekanja, ali mislim da je DOI, ovaj import dosta u gornjem dijelu. Ali trenutno se vodimo, s obzirom da je Crosby otišao u produkciju, a još nije bio niti funkcionalno u svim njegovim segmentima na razini na kojoj smo i mi i kolege iz Srca to željeli. Tako da smo se fokusirali prvo na rješavanje tih neophodnih prepreka. Recimo da ne možete završiti uopće unos nekog zapisa jer nešto nedostaje. E pa prvo rješavamo takve goruće probleme, a onda idemo naravno prema olakšavanju samog unosa i ja se iskreno nadam da nećemo stati na ovom modelu koji smo imali u Crosbyu da se preko DOI-a povuče podatak, nego, ne znam, da dođete na stranicu časopisa gdje ste objavili rad, kliknete, preuzmi meta podatke i oni se upišu ono, u Crosby. To je recimo i puno veći meta podataka, na taj način možete dobiti i puno bolje bi to radili i brže bi išli. Ali u krajnjoj liniji vam može predložiti sam sustav, je li ovo vaš rad, je klik, dodaju podatke i to je to. To je malo. Ali u svakom slučaju dobro je da nam vi pišete vaše želje na kontakt mailove. Dobro je da mi imamo i zabilježeno, ne samo što mi pretpostavljamo da zajednica traži, nego da nam vi kažete što vam neophodno treba, onda će to svakako s više zahtjeva, više isplivati na listu prioriteta, pa će prije biti implementirano. Četvrtno se slučajno, ima već kakva zapisa koji su povučeni iz parova ili neki drugi baza, a četvrtno su neke greške, ali smo hvala neke podatice. Koji je sad standardni način izmjene podataka, ako recimo ja nisam punio taj podatak, znači nemam nekako pravo, znači da li idem preko urednici pri ustanovama, kako dođem, koje su to osobe? E sad, trenutno, s obzirom da se stručnjak, to smo mi, piši nama, ali generalno to u nekom trenutku, recimo za projekte, možda bude neka osoba iz ureda za projekt. Za sad još nismo imenovali njih, dok sustav ne posložimo na način na koji bismo željeli da sve to radi i dotle ćemo mi odrađivati jedan dio posla koji se tiče toga. Znači, prvo da se ide preko osnovne mail adrese. Da, tako je. I dok ne napravimo tu web formu koja će biti malo bolje razrađena, recimo trebam za projekt pa nešto, pa to ode urednik projekta ili nešto, mail adresa. A recimo, recimo baš za projekt, bilo znači sam bio jedan. Ja recimo nemam nikog nositelj zapisa u projektu, pa recimo mogu njega direktno kontaktirati ili biti tamo. Dobar dio nositelja smo mi, jer smo mi u Poirot unosili veliku količinu podataka o projektima koje smo preuzeli od samih financijera. Tako da u dobrom dijelu smo mi kao super admini u Poirot unosili podatke, još smo ih obogaćivali. Neke su unijeli sami znanstvenici, osobito sa drugih ustanova koje su išle u proces reakreditacije pa su koristile podatke iz Poirota za proces reakreditacije. Ali ovo što je Marina spomenula, ovo sučelje za kontakt formu. Poanta toga je, poanta u biti cijele korisničke podrške je da korisničku podršku znanstvenicima pružaju urednici na toj ustanovi. Znači, mi s Ruđera ćemo vama s Ruđera pružati korisničku podršku kao korisnica. A gledajte sve podatke, recimo, na projektima, recimo konkretno sam bio jedan projekt, gdje recimo nas su dvoje koje sa učenim listama kao projektu. Biliko urednik pri ustanovi ne može to znati, može znati koordinator koji je voditelj bio na ustanovi ili nekog koja je umio taj za vas. Tu se skroz slažem, to je jako dobar point i o tome smo baš pričali neki dan. Za te neke stvari, osobito za projekte, ćemo još morati dodatno neki mehanizam napraviti, jer je u biti voditelj projekta na osobi vjerojatno jedina osoba koja može reći da li je netko sudjelovao na projektu ili nije. Čak ni ured za projekte nema uvijek sve te podatke. U svaki ovaj zapis je neka forma se stavlja nešto tipa za pronaći nešto pa da to upisno nešto stavlja da dođe eventualno unija zapis pa da onda on to bi bilo dobro i u drugim dijelovima gdje god si nešto treba izmjena kao gum za izmjenu. U nekim idejama kako bi to trebalo funkcionirati, to bilo zamišljeno
da feedback od zajednice, od vas znanstvenika, da vi možete samo poslati ja sam bio suradnik na tom projektu, molim vas dodajte me, i onda to ide na odobravanje voditelju projekta, uredniku, i onda se to doda. Znači da tako automatiziramo neki izmjenu podataka, ali od toga smo još, mislim, dosta daleko. Tako da do tada ćemo napraviti ovu kontakt formu koja će onda na razini Hrvatske slati upite urednicima koji ste ustanovili do vas. Tako da oni će morati, a oni onda mogu kontaktirati voditelja projekta i tako da. Postoji dosta, ima dosta mjesta za unapređenje procedura, ovo jako dobar. Aha, u četu. Ko je, hoćemo krenuti od ozdola? Samo jedno. Mislila sam da više, ok. Aha, Gordana Stubičan-Ladešić, to je naša susjeda sa PMF-a. Hoćete li dodati u Crosby mogućnost pridruživanja odsjeka? To bi puno značilo za povlačenje podataka na PMF-u. Da, to je jedna jako realna potreba, ali tu ima i jako puno stvari koje treba prethodno riješiti i jako puno, dosta je komplicirano, jer su odjeli unutar ustanove nešto što se puno češće mijenja nego sama ustanova. Već kod ustanove imamo sukcesije, dvije ustanove se spojile u jedno, jedna se razlomila, dvije, promijenio se naziv i tako dalje. Kod odjela to imate još više, i onda pridruživanje odjelima, ako uzmemo cijelu Hrvatsku i sve ustanove, bi moglo biti dosta kaotično. Tako da, u jednom trenutku, Gordana, da. Da li će biti... Kada zažive urednici... Da, ali mislim da smo od toga još da. Neko vrijeme udaljeni. Ali ideja je zapravo da urednici tog dijela ustanove za svoju ustanovu prate te promjene sa zavodima, da. Odjelima i slično. I u tom slučaju bi se to moglo evidentirati. Ali trenutno se može pridruživati samo zapravo ustanovama koje imaju pravnu osobnost, koje su zasebni entiteti pravni. Vjerojatno da PMF imao prije u starom Crosbyu mogućnost da se poveže sa recimo odjelom za matematiku posebno i tako još neke iznimke, ali sad to više nije moguće. Kolega Goran pita hoćemo li dodati u Crosby mogućnost pretraživanja po osobama koje nemaju matični broj znanstvenika. Odgovor je da, to smo imali u starom Crosbyu, to je na onoj listi to do. Po listi prioriteta kad dođemo do toga bit će i to razrađeno i moguće. Jer u biti i osobe koje nemaju matični broj znanstvenika mogu imati svoje profile, mogu pridruživati radove, a imamo isto tako velik dio njih koje trenutno nemaju profile, a imaju pisane radove u Crosbyu, tako da imamo na umutu. Evo, imamo još jedno pitanje. Dijana Erceg pita da kada će biti moguće dobiti izvještaje o publikacijama nekog znanstvenika razvrstane po kategorijama, koje što je to bilo prije moguće u starom Crosbyu. Na tome se stvarno isto baš sad radi, tako da možda čak se može mjeriti tjednima budimo optimistični kad će se to riješiti. Uglavnom, to je isto visoko na listi prioriteta za dodavanje. Radi se baš sad na eksportu tih rezultata u Crosbyu. Moramo samo napomenuti da trenutno filteri u Crosbyu imaju svoju osobnost i rade kako oni žele, tako da nemojte se iznenaditi ako vam počnu brojke malo vrludati, ali to je isto detektiran problem i traže kolege u kodu kako to riješiti da se isto u što skorije vrijeme to popravi. Filter imaju tešku narav. To se isto nadamo da će biti riješeno što skorije. Dobro. Još jedno pisanje, meni vas možda dosadan. Osobe mogu imati više institucija, odnosno, da li kad osoba promijeni instituciju, da li dobiva novi... Ne, samo se mijenja zaposlenje i zaposlenje može biti do 100%. Ali nemate više onda prekretno od osobe koja je prijatelj instituciji s tim osnovnim podacima.
Imamo, samo nema urednik na toj novoj ustanovi, a u biti vidi praktički cijeli profil osobe. Da. Ja mislim, ako sad sve poveđa, ne znam sad, s nekim projektom. Prije sad će pisati tvoje osobe i nova institucija, ne više ona stara napravila. Ne, da, ali zapisu, projekt je i dalje vezan. Zapisu projekta će ostati. Osoba. Da, to je onda. Vezana je osoba, osoba. Ustanova je posebno vezana. Upravo to je prednost ovakvog sustava gdje se veže zasebno, recimo projekt s ustanovom, zasebno s osobom, a ne posredno kao preko osobe s ustanovom. I onda u biti osoba u profilu svom može evidentirati u zaposlenjima 10 zaposlenja, aktivno, pasivno, odbor, da. Ali da, ali kad se unose zapisi pa povezuju s osobom, onda se baš zapravo s profilom osobe povežu, a ne sa njenom nekom trenutnom afilijacijom. Imamo jedan izazov kod osoba, a to je što u logici sustava je da osoba može 100% radnog vremena biti zaposlena, ali imamo u sustavu devijacije gdje su osobe zaposlene sa 120% radnog vremena i onda to ne možemo evidentirati u Crorisu, tako da to nismo sigurni kako će. Do 100% će im se računati. Ima neki drugih osoba. Isto ime, diši zapis, a to je da tako poglaša. Teoretski to poglaša. A s obzirom da je pogledan kod GDPR-a, nama koji unosimo neku treću osobu na svojom projektu, osim imena i prezimena i eventualno titula, ne vidimo apsolutno više ništa. Što se ne vidi praktično. Gdje je ovo pogađanje, možda je ovo ili ovaj. Se vidi praktično broj. Ne vidi se ništa. Mislim da nam je i to bilo na tu dnu listi, da se vidi neki identifikator. Ali ideja bila da se upravo uz osobu prikaže podatak o trenutnoj ustanovi zaposlenja, možda predmetno područje kojim se bavi, a onda ćeš znati ko je Davor Davidović koji se ovim bavi ili nečim. Ja da što ne To je još jedna stvar koju ne možemo definirati jer nemamo još pravilnik i još ništa nije posloženo s pravne strane, ali to je nešto za što nam treba i ministarstvo i uputa i zbog upisnika znanstvenika što tko sve može vidjeti, koje je podatke od ovih osobnih podataka, gdje imamo uporište u legislativi da se određene stvari moraju vidjeti i tako dalje. Generalno to je prema GDPR-u potrebno vidjeti iz javnog, kako se kaže to, interesa. Da, jer smo javna služba i tako dalje. Još jedno prije. Aha, dakle, još jedno pitanje. Na zapisima nema mogućnosti kontaktiranja administratora za pomoć, što je postojalo u starom Crosbyju. To je ovo što smo sad malo prije odgovorili Davoru, da bi zapravo trebalo razraditi još taj način kako neko iz samog zapisa može na neki jednostavan način kontaktirati zaduženu osobu koja bi mogla nešto promijeniti, nekom urednik ili nešto slično sa kontaktira i nešto. Trenutno se može jedino ovako preko maila. Nisam siguran da li smo napomenuli da je krajnja ideja da urednici na ustanovama pružaju korisničku podršku svojim zaposlenicima. To je krajnja ideja. Ali mi sad još nismo u tom trenutku da su urednici na ustanovama to u mogućnosti raditi, jer prvo bismo mi sruđera trebali njih dobro educirati, da oni znaju kako sustav funkcionira i što i kako odgovoriti. A tek u sljedećoj fazi oni mogu preuzeti tu korisničku podršku za svoje znanstvenike. Tako da očekujemo negdje da bi sljedeće godine ta korisnička podrška prve razine počela raditi, to je da urednici pružaju podršku svojim zaposlenicima, a dotle ćemo mi s Ruđera praktički pružati centraliziranu korisničku podršku cijeloj Hrvatskoj akademskoj javnosti. Još jedno pitanje.
Koliko je trenutno baza projekata popunjena podacima o projektima koji su bili u Poirotu i u samom Crosbyu? Znanstvenici mi se tuže da sada ne vide sve projekte. Znači, ono sve svi podaci iz Poirota su migrirani u CRORIS. Svi koji su bili verificirani, to jest objavljeni tamo. Tamo smo imali svi koji su bili verificirani, ali vrlo mali broj je tamo stajao u Poirotu kao neverificirani zapis. Stvarno, u usporedbi sa ovim verificiranim, jako mali broj. Tako da sve što je bilo vidljivo i verificirano u Poirotu bi se trebalo sad isto moći naći i u CRORIS-u. Pa sad konkretno zašto znanstvenici ne vide sve svoje projekte, trebali bi pogledati konkretne primjere pa da im o čem se radi. To je najbolje da vam se jave. Samom Crosbyu to nisam sigurna baš na što misliš. Čini mi se da Dijana kaže da radovi nisu povezani s projektima. S osobom u Crosbyu. To je moguće da se desilo u slučaju da nije bilo moguće automatski detektirati koja osoba iz Crosbya je koja osoba u CRORIS-u, ali ja mislim da jako malom postotku to nije bilo detektirano. Opet, to bi bilo dobro da nam se konkretno jave sa ID-evima radova i s osobama, pa ćemo mi pogledati i vidjeti možemo li nešto napraviti automatski. Može, svakako, konkretne primjere. Uvijek pošaljite kad imate takav... Mi smo naravno sve pokušavali istestirati i rekonstruirati bilo koju grešku, ali to ima jako puno slučajeva koji su potencijalno mogući i moguće da nam neke stvari jednostavno se nisu izlazile kao greške, tako da zahvaljujem, bili bismo zahvalni da nam to javite. Pa da, zapravo. Na Viki, na uputama su... Mislim da je procedura da se trebate javiti kolegama u Srpcu i onda ćete s njima moći dogovoriti. Pa mislim, upute za preuzimanje su zapravo dostupne u uputama ustanove API, oprema API, DDD. Sad tu piše kako se preuzi, tako ja to dobro iščitavam. Tako da mislim da to je javno. Ovo je moguće da će vama trebati nešto ekstra o ovome. Ovo je možda neka osnovna recepta koja se mora i dorađivati. Evo, znači, što je dostupno, to je sve javno. Ali samo za dopunu, zato što nema, razvijem samo Da, evo, hvala svima koji su tu došli u živo. Ima to traga neke vrećice s poklon, pa kod izlaza se izvolite poslužiti.